Znači, a ne samo za naš srpski narod. Iako postoji tiha polemika kome je Srbija više pomogla, vlasti ili opoziciji na proteklim opštim izborima u Bosni i Hercegovini, premijer Srbije Aleksandar Vučić kaže da Srbija nije stala ni na jednu stranu i da samo oni koji su stranački ostrašćeni ne žele da vide da je Srbija odigrala umirujuću, pomirujuću i poštenu ulogu u cijelom tom procesu, poštujući isključivo volju naroda. Moji prijatelji sede i u vlasti i u opoziciji. Hoćete da kažem da mi gospodin Bosić ili gospodin Tadić nisu drugovi ili prijatelji? Pa jesu. I u stranačkom smislu bili su mi bliži nego ljudi iz partije SNSD-a. Da kažem da ne poštujem Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske? Pa nije realno. Razlika i na jednom i na drugom nivou bila nekoliko hiljada glasova. Pa mi vi sad recite kako to da nije Srbija na jednom nivou podržavala jedno, a na drugom nivou podržavala drugo. Tako da, podrška Srbije je uvek za mir, stabilnost i demokratiju u Republici Srpskoj. Uvek ćemo poštovati volju naroda. Naravno da ćemo da radimo sa organima, legalno i legitimno izabranim organima vlasti. Primio sam u Beogradu i Milorada Dodika, primio sam u Beogradu Mladena Ivanića. Primiću kad god dođu u Beograd oko bilo čega zvanično da imamo da razgovaramo, ili nezvanično, gospodina Tadića, gospodina Bosića. Ja nemam problem sa tim. Uprkos zalaganju pojedinih političara u Bosni i Hercegovini za stvaranje trećeg entiteta, premijer Vučić kaže da Srbija poštuje svaki dogovor i naglašava da je jedino bitno da Republika Srpska postoji u okviru Bosne i Hercegovine i da se poštuje teritorijalni integritet. Srbija poštuje Dejtonski mirovni sporazum i Srbija poštuje svaki dogovor tri konstitutivna naroda. Dakle, mi želimo uspeh Bosni i Hercegovini, kao što rekoh, volimo Republiku Srpsku, i ne želimo da na bilo koji način narušavamo unutrašnje odnose u Bosni i Hercegovini. Ako možemo da pomognemo, pomoći ćemo. Ako ne možemo, ništa loše nećemo da učinimo. Za mene je važno da Republika Srpska postoji u okviru Bosni i Hercegovine i da se poštuje teritorijalni integritet i Bosni i Hercegovine kao države i Republike Srpske kao njenog entiteta. To je ono što je za Srbiju važno. I za nas je naravno važno, kao pripadnike srpskog naroda, da prava Srba ne budu ugrožena i to je stvar koje se mi držimo i želimo, ponavljam još jedan put, što bolje odnose i sa Bošnjacima i sa Hrvatima. Vučić je ponovio da je strateško opredjeljenje Srbije da ostane na evropskom putu, te ekonomska i politička stabilnost. Srbija će, poručio je Vučić, učiniti najbolje što može da održi stabilnost ne samo kod sebe, već i u čitavom regionu. Izrazio uvjerenje da će Srbija ekonomski već ove godine bolje stajati. MMF je rekao ako nam prođe ovaj plan, da oni očekuju da ove godine imamo smanjenje fiskalnog deficita na 4,5, do godine na 3,5%. Dakle, mi imamo uređene javne finansije. Ostaje nam kao problem rast, industrijski rast, rast bruto domaćeg proizvoda. Mi sad zato guramo sve moguće kapitalne investicije, pokušamo da ih napravimo na najbolji mogući način, da uložimo što više u prugu Beograd-Budimpešta, da uložimo u autoputeve, rekao bih u termoelektrane, u sve moguće investicione poduhvate da uđemo, da bismo sami doprineli kao država jačanju bruto domaćeg proizvoda, zato nam je železara od suštinskog značaja. Gostujući u emisiji Puls BN televizije, premijer Srbije još jednom je podsjetio da je posebno emotivno vezan za Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu i da veliki dio njegove familije živi upravo ovdje. Svi su u Republici Srpskoj, od Prijedora, Gradiške, Banja Luke, čitava familija, tako da mi Vučići smo podeljeni, i ne samo Vučići, već i Koturi i mnogi drugi, na Republiku Srpsku i Srbiju. To nam je, ima nas mnogo i sa jedne i sa druge strane. Ljudi u Srbiji često ne mogu lako da razumiju kolika ljubav postoji kod ljudi u Republici Srpskoj prema Srbiji i obrnuto, i kolika je ljubav prema jedinstvu srpskog naroda, rekao je Vučić.